uz Beko biraj i uživaj. Kupite neki od modela Beko frižidera koje smo odabrali za vas, a onda vi odaberite poklon paket prehrambenih proizvoda u vrijednosti od 70 km. Odaberite željene artikle na bekovaucer.omega.ba. U emisiji Crno i bijelo između ostalog donosimo. Skupština Tuzlanskog kantona usvojila plan zaštite od požara. Potpredsjednica Federacije Bosne i Hercegovine Melika Mahmutbegović danas u posjeti Tuzli. 25. maj i ove godine bez državnog dana žalosti. Danas počelo eksterno testiranje učenika u gimnazijama Tuzlanskog kantona. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Za osmijeh, za sreću, za radost, još veću, za ljubav, za dane koji ustahave. Robot, mjesto najbolji cijena, robot, ljubav za sva vremena, robot, za bestižne dane, mjesto najbolje porodične kupovine, robot. Cijenjeni gledatelji, dobar vam dan. Skupština Tuzlanskog kantona na današnjoj sjednici usvojila je prijedlog plana zaštite od požara. Na dnevnom redu su bili i izvještaj javnih preduzeća i ustanova, ali i izvještaj vlade o radu u prethodnoj godini, kao i izvještaj o izvršenju budžeta za 2016. godinu. Požari velikih razmjera nisu rijetkost ni u našem kantonu. Posebno se to odnosi na šumske koji su aktuelni tokom ljetnog perioda. Sama opasnost od požara je, kako navode iz kantonalne uprave civilne zaštite, jedna od najvećih opasnosti u sistemu zaštite spašavanja. Novim planom utvrđen je način učešća svih snaga i sredstava kada je u pitanju opasnost od požara. Mi smo danas izvršili ažuriranje praktično postojećeg plana zaštite od požara u dijelu naše zakonske obaveze da s vremena na vrijeme kada utvrdimo da je u okviru organizacije sistema zaštite od požara došlo do promjena, organiziranje novih snaga, imali smo takve snage u Živincama, na aerodromu, u Dubravama, u pravnim licima, kada je došlo do određenih aktivnosti koje je potrebno ugraditi u taj plan koji imamo. Kantonalni štab i uprava u buduće će moći lakše djelovati, navodi Tadić. Nažalost, zbog nedostatka financijskih sredstava i dalje pojedine općine u Tuzlanskom kantonu nemaju uspostavljene profesionalne vatrogasne jedinice, što dodatno otežava situaciju kada se desi požari. Mi intenzivno na tome radimo da se uz pomoć kantona i federacije pomogne tim općinama da se izgradi sistem zaštite od požara, odnosno formiraju profesionalne vatrogasne jedinice. Poslanici u Skupštini razmatrali su također izvještaje o radu vlade za prošlu godinu, kao i izvještaje o izvršenju budžeta Tuzlanskog kantona za 2016. Ono što je obilježilo prethodnu godinu je smanjenje akumuliranog deficita. Meni je drago kazati da poslije 2006. godine ovo je najbolji financijski rezultat kad je pitanje izvršenja budžeta Tuzlanskog kantona. Tome su svakako doprinijele brojne vladine mjere i aktivnosti. Povećani su prihodi, ponajviše zahvaljujući naplati po osnovi sudskih rješenja u korist vlade, te naplati od prodaje imovine stečajnih dužnika. Druge neke aktivnosti jeste koje je vlada provodila, to je povećanje, kreiranje bolje poslovnog ambijenta zajedno sa jedinicama lokalne samouprave, što je dovelo do povećanja broja uposlenosti i dovelo je do na neki način povećanja obima proizvodnje. Pred poslanicima su također bili i izvještaji službe za zapošljavanje, zatim Međunarodnog aerodroma Tuzla i kantonalnog pravobranilaštva, kao i informacija o stanju sigurnosti za prošlu godinu. Općinski sud Tuzla je na osnovu optužnice tužiteljstva Tuzlanskog kantona donio osuđujuću prvostepenu presudu za Begzadu Selimović iz Banovića, Muameru Mumić, Enisu Lišić i Amru Fajić iz Tuzle, zaposlenice javne ustanove Dom za djecu bez roditeljskog staranja Tuzla. Izrekao im kaznu zatvora u trajanju od po 3 mjeseca i sigurnosnu mjeru zabrane vršenja poziva aktivnosti ili funkcije u periodu od 3 godine. Podsjećamo, nesavjesnim radom u službi su i pored saznanja da su 9-godišnju djevojčicu seksualno zlostavljala 2 starija štićenika maloljetnika, propustili da postupaju po važnim propisima i vrše nadzor nad štićenicima i da djetetu pruže adekvatnu pomoć i zaštitu.
Za maturante u gimnazijama Tuzlanskog kantona danas je počelo eksterno testiranje ili provjera znanja učenika. Danas su učenici imali test općeg znanja, a ostala su još dva testa iz različitih oblasti. Rezultati mature bit će objavljeni istog dana. U svim općim gimnazijama Tuzlanskog kantona i mješovitim srednjim školama koje u svom sastavu imaju odjeljenja općih gimnazija, danas je počelo eksterno testiranje učenika završnih razreda. Eksterna matura se u Tuzlanskom kantonu provodi već 12. godinu u skladu sa standardima Evropske unije. Eksterna matura predstavlja i za nas u ministarstvu i za pedagoški zavod, na kraju krajeva i za vladu kantona, jedan uvid u ukupan uspjeh učenika, odnosno u njihova znanja, kompetencije i vještine koje su usvojili u svom četverogodišnjem školovanju. Danas su maturanti polagali test općeg znanja. U utorak će tu biti testovi iz oblasti matematike, jezika i književnosti, sociologije, biologije, historije i njemačkog jezika. Posljednji dan, u utorak 6. juna, provjeravat će se znanja iz fizike, engleskog jezika, hemije, filozofije i geografije. Iz pedagoškog zavoda ističu da su ponosni što je matura postala dio opće kulture u školama. Ona zapravo pomaže i pri opredjeljenju učenika za dalje obrazovanje. Na početku je to bilo, na primjer, 65% su se opredjeljili za društvene nauke, jer je uslovno rečeno lakše položiti geografiju, historiju, ne znam, i tako sociologiju, filozofiju, to djeci bolje ide nekima. A međutim, sada nam je obratno, sada nam je 60% su nam tehničke nauke, odnosno biologija, hemija, fizika, matematika i tako dalje, a ove društvene jezičke nauke su oko 40%. U resornom ministarstvu očekuju dobre rezultate ovogodišnje eksterne mature. Mi smo otprilike imali informacije da je u ovim oblastima kulture možda malo slabije znanje i u tom smislu očekujemo od nastavnika koje su iz te umjetničke oblasti da možda malo i svoje metode rada promijene. Rezultati mature za gimnazijalce bit će istog dana objavljeni na stranici pedagoškog zavoda i poslani na e-mail adrese učenika. U procesu izvođenja mature učestvuje više od 200 zaposlenika iz ustanova obrazovanja. Treba reći da se iz godine u godinu broj učenika u gimnazijama drastično smanjuje. Tako je prošle godine u završnim razredima gimnazija bilo oko 1000 učenika, ove godine 620, a naredne bi trebalo iz gimnazije izaći oko 500 učenika. U službenoj posjeti UKC-u Tuzla danas je boravila potpredsjednica Federacije Bosne i Hercegovine Melika Mahmudbegović, koja je ovom prilikom izrazila zadovoljstvo rezultatima rada kliničkog centra u prošloj godini, kao i napretkom postignutim uvođenju novih procedura i zahvata za dobrobit pacijenata iz cijele regije. Potpredsjednica Federacije Bosne i Hercegovine Melika Mahmudbegović prilikom posjete Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla upoznala se sa aktivnostima koje su provedene tokom prethodne i ove godine, te sa strukturom, mogućnostima i najznačajnijim projektima koji se provode u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla. Prezentirani su i poslovni rezultati kao i obim pruženih usluga pacijentima sa područja cijele Bosne i Hercegovine. I mogu vam reći da sam impresionirana obimom usluga koji je pružen, s druge strane impresionirana sam i procedurama i zahvatima i uslugama koje su urađene, a prate i svjetske trendove i na kraju i jednim pozitivnim poslovanjem centra, što je sigurno u ovom vremenu i ovom trenutku za svaku pohvalu. U Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla na godišnjem nivou izvrši se preko 3 miliona raznih specijalističkih pregleda i usluga, te liječi preko 40.000 pacijenata, dok se hirurški tretira oko 30.000 pacijenata. Prema riječima direktora Nešada Hotića, Univerzitetski klinički centar je ustanova u kojoj radi 2500 zaposlenika, koji u toku jednog dana zbrinu 10.000 ljudi, što predstavlja vrlo zahtjevan i odgovoran posao. Sve to, dodao je Hotić, ne bi bilo moguće bez pomoći viših nivoa vlasti. Naravno da mi očekujemo i dalje dobru saradnju kao što je bila i u prethodnom periodu i definitivno ćemo ići u pravcu ostvarivanja nekih planova za budućnost i tražiti pomoć od Federacije Bosne i Hercegovine, odnosno od vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Pomoć sa federalnog nivoa ogleda se u finansiranju kantonalnih zavoda zdravstvenog osiguranja, ali je na današnjem sastanku u Tuzli izražena potreba za više međusobnog konsultovanja prilikom kreiranja zakona koji će doprinijeti boljem funkcionisanju zdravstvenog sistema.
Nakon posjete UKC-u Tuzla, potpredsjednicu federacije Meliku Mahmudbegović ugostio je i premijer Tuzlanskog kantona Bego Gutić, koji je upoznao sa rezultatima rada vlade Tuzlanskog kantona u protekle dvije godine. Tuzlanski kanton bio je poprište nezadovoljstva radnika i problema u privredi, ali ova vlada na čelu sa Begom Gutićem postigla odlične rezultate. To treba biti primjer i za druge kantone, jer je Tuzlanska vlada pokazala da situacija koja je teška nije bezizgledna i da sa trudom i domaćinskim ponašanjem može stvari promijeniti na bolje, istakla je potpredsjednica Mahmudbegović. Razgovarano je i o projektima izgradnje termoblokova i cestogradnje u našem kantonu, a izraženi su i problemi za čije rješenje kantonalna vlada očekuje pomoć federalne. Još jednom po ko zna koji put smo istakli potrebu promjene, odnosno donošenja novog zakona o pripadnosti javnih prihoda. Drago mi je da smo se složili, znači, oko toga da je neophodno ući u proceduru izmjene zakona o pripadnosti javnih prihoda ukoliko želimo da na jedan pravedniji i ravnomjerniji način razvijamo Bosnu i Hercegovinu. Maja 1995. godine na Kapi, mjestu okupljanja mladih u Tuzli, ubijena je 71 mlada osoba, a ranjeno njih više od 150. Granata ispaljena sa Ozrena ugasila je živote tuzlanske mladosti. Prosječna dob ubijenih bila je svega 23 godine. Masakr na Kapi jedan je od najtežih zločina počinjenih nad civilima Tuzle. Ovaj datum ove godine, 22 godine poslije, bit će obilježen na komemorativan način. Novak Đukić osuđen je na 20 godina zatvora zbog ratnog zločina na Kapiji, kada je recimo još jednom, 25. maja 1995. godine, granata ispaljena sa Ozrena ubila 71 osobu, a veliki broj njih ranila. Đukić se tereti da je kao komandant taktičke grupe Ozren, Vojske Republike Srpske, naredio granatiranje Tuzle. Podsjetimo da se zločin na Kapiji smatra najvećim masakrom nad civilnim stanovništvom u Tuzli. Iz gradske uprave Tuzla podsjećaju javnost da će u znak sjećanja na tragediju i stradanja 25. maja 1995. godine na Tuzlanskoj Kapiji, kao i na sve civilne žrtve rata u Tuzli i Bosni i Hercegovini, ovaj dan kao i svake godine do sada u Tuzli biti obilježen na komemorativan način. Gradska uprava, javne ustanove, javna preduzeća čiji je osnivač grad Tuzla obilježit će ovaj dan spuštanjem zastava na pola koplja. Pošto se za građane Tuzle radi o danu žalosti, na javnim mjestima neće se odvijati sadržaj zabavnog karaktera, niti će se emitovati muzika u ugostiteljskim i drugim javnim objektima. Lokalni elektronski mediji će svoje programske sadržaje prilagoditi komemorativnom obilježavanju i sjećanju na žrtve tragedije na Kapiji, kao i na sve civilne žrtve rata, odnosno obilježiti ovaj datum na primjeren način. Vlada Tuzlanskog kantona prošle godine donijela je odluku o proglašenju 25. maja dana stradanja tuzlanske mladosti na Kapiji danom žalosti za područje našeg kantona. S tim u vezi na ovaj dan sve institucije i organi na području Tuzlanskog kantona istaknut će zastave na pola koplja, a sve medijske kuće i organizatori kulturno-umjetničkih i sportskih manifestacija obavezni su da svoje programske sadržaje prilagode danu žalosti. Podsjećamo, iako je inicijativa za proglašenje 25. maja danom žalosti u Federaciji Bosne i Hercegovine pokrenuta ranije, još uvijek se vlada Federacije Bosne i Hercegovine o istoj nije izjasnila. I bilo bi to sve za danas u emisiji Crno i bijelom. Redakcija @rtvslon.ba naša je e-mail adresa na koju se možete javiti sa temom ili sugestijom. Preporučujemo da posjetite naš web portal, Facebook stranicu, Teletekst i YouTube kanal. Hvala na ukazanom povjerenju. Doviđenja.